pucnjava u Doboju. Policija je u potjeri za Mustafom Hasanbašićem iz Tešnja koji je u dobojskom naselju Miljkovac pucao na policiju koja ga je identifikovala kao lice sa potjernice. Uhapšen je Benjamin Ćosović koji je u fizičkom obračunu jednom policajcu nanio teške tjelesne povrede. Duge cijevi, policijski transporteri, blokade puteva, mostova, kontrola vozača, sve to danas je viđeno u Doboju tokom potjere za Mustafom Hasanbašićem iz Tešnja. Hasanbašić je oko podneva u Raškoj ulici u Miljkovcu zapucao na dvojicu policajaca koji su ga prepoznali sa potjernice. Policijski službenici su uzvratili vatru u kojoj nije bilo povrijeđenih lica. Zatim je došlo do fizičkog napada na policijske službenike, kojim prilikom su policijski službenici slobode lišili lice inicijala BČ, dok se lice MH udaljilo sa lica mjesta. Ubrzo po saznanju šta se desilo, policija je blokirala mjesto događaja, ali i prilaze gradu Doboju. Hasanbašić je bježeći od policije u blizini mosta preko rijeke Bosne prema željezničkoj stanici navodno zapucao i taksisti oduzeo vozilo i uputio se u nepoznatom pravcu. Tvrde to taksisti koji kažu da je njihov kolega iskočio kroz prozor automobila. Policija je uhapsila Benjamina Ćosovića koji se fizički sukobio s policajcem nanijevši mu teške tjelesne povrede, šake i lica. Kod njega se radi o teškim tjelesnim povredama i koji su zbrinuti isto u prijemno-hiruškoj ambulanti. On će biti vjerojatno pušten na kućno liječenje. Ćosović je u fizičkom obračunu s policajcem zadobio lakše tjelesne povrede glave, zbog čega će biti zadržan na bolničkom posmatranju. Na mjestu gdje je došlo do pucnjave, mještani uplašeni. Ništa nisam čula, bila sam u kući, sam vidjela policija da prolazi, tu sam se i pripala, ništa više. Pola 12 sam baš vidjela tu hodnju, šetnju policije gore dole. Šta se dešava, ne znamo ništa. Mustafu Hasanbašića policija sumnjiči za krivično djelo teško ubistvo u pokušaju. Odranije je poznat policiji jer se već nalazio na potjernicama i izbjegavao odsluženje kazne. Zbog razbojništva u federaciji i ubistva u Cirihu osuđivan je na višegodišnju zatvorsku kaznu. O kakvom prestupniku je riječ potvrđuje i podatak da je tokom odsluženja kazne pobjegao iz KPZ Zenica. Kako nezvanično saznajemo, policija je nakon višečasovne potrage na tragu Mustafi Hasanbašiću koji se trenutno nalazi u blizini minskog polja na planini Ozren. Kod mjesta Rajčevo pronađeno je napušteno vozilo Škoda Octavia koje je korišćeno u bjekstvu. Hasanbašić se nakon napuštanja automobila nastavio kretati prema federaciji.